Svaka obitelj ima svoju prošlost, sadašnjost i budućnost. I tijekom životnog ciklusa obitelj nailazi na različite teškoće, a kronična bolest može biti samo jedna od njih. Dijabetes mellitus je kronična i još uvijek neizlječiva bolest, a njegovi simptomi koji variraju u rasponu od blagih pa sve do opasnih po život se mogu kontrolirati lijekovima, odnosno inzulinom i načinom života i tako djetetu osigurati ispunjen i normalan život. Dobra kontrola šećerne bolesti u djetinjstvu poboljšava kvalitetu života oboljele djece i kasnije odraslih, ali i sprječava pojavu kroničnih komplikacija dijabetesa. Kao što vidite na ovoj fotografiji su prikazane 3, ja bih rekla po svemu, obične djevojčice, vrlo razigrane i vesele, međutim ako pogledate malo bolje, primijetit ćete da nose inzulinsku pumpu, odnosno da imaju dijabetes mellitus. Iako medicina još do danas nije našla lijek koji bi izliječio dijabetes u potpunosti, tehnologija napreduje strelovitom brzinom i uvelike olakšava život oboljeloj djeci i odraslima koji skrbe za njih. Za one koji me ne znaju, ja sam Katja Dumić-Kubat i radim na klinici za pedijatriju KBC Zagreb u referentnom centru za pedijatrijsku endokrinologiju i dijabetes i danas ću vam govoriti o jednom takvom, odnosno jednom od čuda tehnologije u liječenju dijabetesa, to je Omnipod DASH pumpa. Pa od čega se zapravo sastoji Omnipod DASH sustav za isporuku inzulina? Sastoji se od poda koji je malen i svega 30 grama težak i 5 cm dugačak rezervar koji može sadržavati do 200 jedinica inzulina i aplicira se na kožu. Drugi dio ovog sustava čini PDM, odnosno uređaj sličan mobitelu koji komunicira s podom, a s kojim uz pomoć više različitih modova i programa doziramo i izdajemo naredbe za isporuku inzulina. Pa kako izgleda pod? Dakle, sa svoje prednje strane ima prozorčić za pregled, a sa svoje stražne strane, odnosno na dnu, ima otvor za punjenje, zatvarač igre, a cijela ta podloga je zapravo ljepljiva i aplicira se na ona mjesta na koži gdje inače uobičajeno apliciramo inzulin. Pod omogućava automatsko umetanje kanile, što znači da bolesnici mogu krenuti s terapijom bez da vide ili pak dodiruju iglu. On je lagan, kao što smo već čuli, diskretan i ima zapremninu od oko 200 jedinica inzulina. Vodootporan je i omogućuje 72-satnu kontinuiranu isporuku inzulina bez potrebe za skidanjem prilikom kupanja ili plivanja. Također nema katetera, odnosno nema više brige oko katetera i nije potreban poseban odabir odjeće kao što je u slučaju s pumpama koje imaju kanilu. PDM je intuitivan, moderan i izgledom mobitelu sličan uređaj koji je baziran na Bluetooth tehnologiji i on sadrži podatke o bazalnoj stopi inzulina koja u ovoj pumpi može biti minimalna, odnosno 0. Također služi za isporuku bolusa, bilo ručno ili uz pomoć bolus kalkulatora koji će zapravo izračunati dozu inzulina prema unaprijed zadanim postupkama, a koje se odnose na ugljikohidratni omjer, na osjetljivost na inzulin, te naravno količinu ugljikohidrata koje ta osoba planira pojesti u datom trenutku i trenutnu koncentraciju glukoze u krvi. PDM također sadrži kartu položaja poda, on ima punjivu bateriju i pohranjuje podatke u trajanju od 90 dana. Prilikom pokretanja, PDM i pod trebaju biti jedno uz drugo i dodirivati se da bi se osigurala pravilna komunikacija tijekom punjenja. Nakon pokretanja, PDM treba biti unutar 1,5 metar kako bi se isporučio bolus, promijenila bazalna stopa i primale obavijesti o statusu spoda. Isto tako, PDM ne treba biti u dosegu poda za programiranu isporuku bazala. Na koji način se vrši isporuka inzulina? Dakle, vrši se u 3 jednostavna koraka. Kao prvo, pod ima spremnik, kao što smo rekli, koji sadrži 200 jedinica inzulina. Pod automatski puni kanilu inzulinom i potom provodi niz sigurnosnih provjera. Pod se može nositi na bilo kojem mjestu gdje inače apliciramo inzulin i to na čistu i suhu kožu. Kanila će se automatski napuniti. PDM nam služi kako bismo kontrolirali isporuku inzulina, a to možemo u samo par dodira zaslona na ekranu. Koji inzulini su kompatibilni sa Omnipod DASH pumpom? Dakle, svi ovi crveno navedeni inzulini su kompatibilni i ja vjerujem da će svatko od vas
ovdje u ovom popisu pronaći inzulin koji inače koristi. Pod je dizajniran za optimalnu isporuku inzulina, odnosno može se nositi na bilo kojem mjestu na kojem se inzulin inače inicira, međutim uvijek valja imati na umu da za uspješan rezultat terapije pomoću inzulinske pumpe je neophodna pravilna rotacija mjesta iniciranja inzulina, upravo onako kako i mi učimo naše pacijente da apliciraju inzulin putem pene. Svatko ko se ikada susreo sa pumpom koja ima kanilu, onda je svjestan činjenice da kratkotrajno odvajanje infuzijskog seta može dovesti do odmaka izvan stabilnog stanja glukoze. Vrlo su česte situacije u kojima korisnici moraju skinuti klasičnu inzulinsku pumpu i to iz nekakvih svakodnevnih razloga koji uključuju tuširanje, promjene odjeće, plivanje ili pak fizičku aktivnost. Isto tako, prilikom prekida infuzije inzulina svaku minutu dolazi do povišenja glukoze od čak 0,06 milimola po litri. Kada se pumpa ponovo priključi, čak i 3 sata nakon ponovnog spajanja može još uvijek doći do porasta, odnosno nestabilnih razina i visokih razina glukoze u krvi. Kako sustav Omnipod omogućuje do 72 sata kontinuirane isporuke inzulina, posljedice zbog odvajanja od pumpe su u ovom slučaju svedene na minimum. Sada ću vam prikazati nekoliko kliničkih studija koje se odnose na upotrebu, odnosno na rezultate nakon upotrebe Omnipod sustava u bolesnika s tip 1 dijabetesom. Prva takva studija je jedna retrospektivna observacijska studija provedena u Sjedinjenim Američkim Državama koja je uključivala djecu i odrasle koji imaju tip 1 dijabetes, a ishodi su se prikupljali i od strane bolesnika i njihovih liječnika. Šta se gledalo? Dakle, gledali su se iste one stvari koje mi zapravo gledamo na nekakvim našim standardnim kontrolama, a to su hemoglobin A1C, promjena ukupne dnevne doze inzulina i broj hipoglikemije. Svi ovi parametri gledali su se na početku, dakle u stanjima bez pumpe i 90 dana nakon primjene Omnipod pumpe. Kada govorimo o hemoglobinu A1C, desno na grafu možete primijetiti da je srednja vrijednost hemoglobina A1C u ovoj ispitivanoj skupini bila, ja bih rekla, ne baš bog zna kakva, odnosno 8,6%, dok 90 dana nakon primjene pumpe je pala čak na 7,7%, što je zaista impresivan rezultat. Kada govorimo o ukupnoj dnevnoj dozi inzulina, onda je nađena statistički značajna razlika, odnosno statistički značajno smanjenje ukupne dnevne doze inzulina. Pitanje koliko je ono klinički značajno, međutim ja vjerujem da ako bi se radilo o istraživanju koje je provedeno kroz jedan duži vremenski period, da bi tu rezultati bili još i bolji. Idući parametar koji se gledao su hipoglikemije i ono što možemo primijetiti da nakon primjene pumpe u samo 3 mjeseca učestalost hipoglikemija se zapravo dvostruko smanjila. Ovaj podatak i rezultat nam je osobito važan kada govorimo o maloj djeci u kojoj se zapravo posebno bojimo hipoglikemija zbog njihovog negativnog učinka na središnji živčani sustav i razvoj mozga. Iduća studija uključuje ovaj veliki njemačko-austrijski registar. Dakle, to je registar koji obuhvaća bolesnike sa tip 1 dijabetes mellitusom koji žive na području Njemačke, Austrije, Švicarske i Luksemburga. I ovaj registar zapravo obuhvaća, odnosno u njemu su popisano više od 80% djece sa tip 1 dijabetes mellitusom koji živi na ovom geografskom području, a sam registar sadrži više od 500.000 bolesnika. U ovoj studiji, dakle, gledali su učestalost dijabetičke ketoacidoze i učestalost dubokih i teških hipoglikemija i uspoređivali su ih, dakle, u bolesnika koji su na terapiji penovima i u bolesnika koji su na pumpi bez katetera. Ono što se može uočiti, da nakon primjene pumpe bez katetera učestalost ketoacidoza opada, a isto tako, dakle, ako gledamo učestalih teških hipoglikemija, samo učestalost je znatno rjeđa u bolesnika koje su na pumpi bez katetera i isto tako ta učestalost s vremenom, odnosno u periodu od naredne 3 godine, zaista drastično pada. Zaključno, u djeci i adolescenata s dijabetes mellitusom tip 1 sustav Omnipod je pokazao poboljšanu kontrolu glikemije, smanjenje ukupne dnevne doze inzulina, nižu stopu teških hipoglikemija i nižu stopu dijabetičke ketoacidoze.
U konačnici, vjerujem da se svi slažemo da je sustav Omnipod 1 jednostavan sustav za isporuku inzulina, barem se s tim slaže 93% podera. Isto tako, 97% podera bi ovaj sustav preporučilo svojim prijateljima. Za kraj, ja vas srdačno pozdravljam i nadam se da ćemo iduće godine razgovarati o nekim drugim, još boljim i većim naprecima tehnologije, kao što je Omnipod 5, a do tada vam želim srdačan pozdrav i stojim otvorena za sva dodatna pitanja.